Opera Travijata, koja je trebala da bude izvedena sutra, u četvrtak 14. juna, u Srpskom narodnom pozorištu, otkazana je, a sugrađani koji su kupili karte mogu ih vratiti na biletarnici pozorišta. Sugrađani koji su kupili karte za Travijatu, ulaznice mogu da vrate na biletarnicu pozorišta u roku od 15 dana. Ljubitelji opere ipak neće ostati uskraćeni ovog meseca. Travijata koja je trebala da bude izvedena 14. juna, otkazana je zbog bolesti protagonista, ali eto, ljubitelji opere imaće priliku da vide gala koncert, veliki svečani gala koncert koji će biti 21. juna povodom Svetskog dana muzike. Dirigent će biti Gianluca Marciano, a imaćemo i specijalne goste, između kojih vredi posebno napomenuti Ricarda Zanellata iz Italije, svetski poznatog basa. Publika će na gala koncertu imati priliku da uživa u arijama i numerama Donacetija, Verdija i Bellinija. U petak 29. juna biće izvedena i komična opera Pop Ćira i Pop Spira Dejana Despića, koja će ujedno biti i posljednja predstava u ovoj sezoni Srpskog narodnog pozorišta.